Od pregovora neće biti ništa. Rusija nema nameru da pregovara dok god postoji ukrajinska armija i dok ukrajinska armija ne kapitulira. I da se pokapse svi oni koji su krivi za ovaj rat, koga oni mogu da uhvate, dohvate, jer su oni nacisti, a naciste za drugi svjetski rat napravili su Britanci. Nacisti iz Ukrajine su pobjegli u Kanadu, veliki deo. Trudeau ili Trudeau, kako se zove kanadski predsjednik vlade, okružen njegova potpredsjednica je unuka nekog od ovih nacista iz drugog svjetskog rata, Ukrajinaca. Prema tome, ovo je pozorišna predstava. Kažem, rat će trajati do kraja leta, Biden ništa ne odlučuje. On je figura, odlučuje oni koji su oko njega. Svi oko njega su iz sekte Habad, Hazarići su dedovi i babe iz Ukrajine, iz Kijeva i Odese. Prema tome, ovo je verski rat. I niko od ovih analitičara koje gledate u raznim televizijskim emisijama ne sme da vam kaže da je ovo verski rat. I kada govore, nije im jasno zašto Zelenski nemilosredno gura Ukrajinci da ginu. Svoj narod. Pa prvo, Ukrajinci nisu njegov narod, Zelenski je Hazar, a ti Ukrajinci se bore za Krim i za taj deo Ukrajine gde je nekada bila Hazarska država. I cilj je te sekte Habad, to je satanistička sekta, oni čekaju Mesiju da dođe kad 2/3 čovečanstva bude pobijeno. Oni stoje iz ove operacije COVID koja je bila. Oni stoje iza raznoraznih nepočinstava, ali narod ne smije da im kaže u celom svetu, zato što su u Drugom svjetskom ratu oni organizovali Hitlera, oni ga finansirali i Hitler je, kao Hazar, kao unuk Solomona Majera Ročila, izvršio genocid na Jevrejima. 6 miliona ih pobio. Ali ako to 6 miliona Jevreja je ubijenih, oni kontrolišu javno mnjenje celoga sveta. 6 miliona Cigana je ubijeno. 27 miliona sovjetskih građana je ubijeno. 35 miliona Kineza. Ne čujem da Kinezi mašu sa 35 miliona mrtvih koji su ubili ih Japanci za bilo što da imaju neka prava. Ne čujem da je neko sme da kaže nešto, rusofobija je kažnjiva. Pazite, semitizam je nešto kada Hazari rade, većinom su Hazari, Hazari uopšte nisu semiti, semiti su sefardi, ali sefardi su nebiti u toj priči. Oni su dobri ljudi. Hazari, kada naprave zločin, onda, kad se reaguje na taj zločin, onda je antisemitizam. Kada izraelska država izvrši zločin prema Palestincima, o tome ne sme da se govori, a kada Palestinci gađaju Izraelce, onda je to ružno. Prema tome, ovo je verski rat između sekte Habad, koje kontroliše Hazare. 95% Hazara nema veze sa tim. Oni su žrtve kao što su i Nemci bili žrtve u Drugom svjetskom ratu. Doveli su im, napravili su im Hitlera, ceo projekt nacizma, bankari sa Wall Street i City-a su napravili vojnu mašineriju Hitlerovu. Rockefeller je davao gorivo za tenkove, Rockefeller, onaj proizvođač nafte i benzina, davao je gorivo za Hitlerove tenkove dok li god je trajao rat. Messerschmitt i avioni koji su bombardovali Beograd imali su Rolls-Royce-ove motore. Nacizam je izmišljen u Londonu, ne u Berlinu. Goebbels nije recimo Nemac, on je Cincerin. Prema tome, sve je to vrlo smešno i ako se poređaju kockice ili kartice, vidjet ćete da je u stvari cilj cijele operacije uništavanje Nemačke i Evropske unije. Znači, Rusija u ovom ratu se ponaša vrlo hladnokrvno. Oni su ukupali i čekaju da Ukrajinci dođu ko budale. Miševi dolaze u mišolovku, Ukrajinci dolaze u krajinolovku. Ovi sačekaju, dođu blizu, onih malo puste, uđu u neko selo, ovih poklope artiljerijom i pogine, recimo, 1000 ljudi dnevno. I oni jednici budu hrabri, koliko god hoćete, možete da budete hrabri, a sa silom ne možete. Kada kažete sekta Habad, koliko je tih ljudi? Gde su ti ljudi? Imaju li oni svoje elite? Elite u okviru? Imaju oni, cela elita koja vlada oko Bajdena, svi, od Viktorije Nulo, od Antoni Blinkera, svi su oni Hazari i svi su iz sekte Habad. I ta sekta Habad vam kontroliše i Francusku, Makrona kontroliše Britaniju, kontroliše Nemačku. Scholz je, kako se zove, Bundeskancelar Nemački, on je, majka mu je Greenwald, on je Hazar, i njega kontroliše Warburg banka iz Hamburga. Kada je on bio gradonačelnik Hamburga, vratio je 42 miliona evra navodno pretplaćenog novca za porez Warburg banci, koji oni uopšte nisu uplatili. Naravno da je dobio jedno 3% ili 5% provizije, tako nešto. On je marioneta Warburg banke. Warburg banka je čerka firma Rothschildove banke.
Oktobarsku revoluciju finansirali su isti ti bankari, svi Hazari, cela ekipa koja je došla sa Lenjim. Sve ista priča. To je toliko nevjerojatno i niko ne smije da ispriča. Koliko je nacista našlo utočište u Americi posle kraja? Vrhunski naučnika, nekoliko hiljada je otišao naučnika, oficire i tako dalje. To je ona operacija Spajalica. Von Braun je Hazar, recimo, koji je pravio rakete. Onaj FAO koji je bombardovao su London, a ovaj posle on pravio Apollo program. Svi naučnici, Mengele je bio pod njihovom zaštitom. Sve što je bilo pametno, oni su, kad se završio rat, prebacili u Ameriku. Sada isto to rade, prebacuju iz Evrope, iz Nemačke, prebacuju sve što je pametno i bogato, prebacuju u Ameriku. Oni su izvršili sve vremeno deindustrializaciju Amerike, prebacili su industriju u Kinu, misleći da će Kina da bude iskorišćena da i gurnu Kineze na Ruse. Kinezi su se osamostalili i neće da ide protiv Rusa, a onda ovi moraju 2025. najkasnije da krenu na Kinu. Jer u stvari najbolje bi bilo da krenu Amerikanci sada na Kinu, jer već 25. godine biće Kina nepobediva. Rusi su dali tehnologiju za ove rakete supersonične, koje jedna raketa pogađa i potapa nosač aviona. Na nosaču aviona 5.500 ljudi. Sve te rakete mogu u roku od nekoliko sati sve nosače avione na planeti američke da potopu. Kraj rata.